i od takve osobe koja ne klanja, koja ne vrši ibadete, nemamo puno koristi. Ono što je na izvjestan način za nas itekako bitno, itekako važno da imamo na umu jeste da ćemo prvo zašto budemo pitani na sudnjem danu upravo biti pitani za namaz. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Awwalu ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salat." Prvo zašto će odgovarati rob ili čovjek na sudnjem danu jeste namaz. Pa ako on bude ispravan i ako namaz bude primljen kod Allaha, tek onda ćemo odgovarati za svoja ostala djela. Namaz u tom praktičnom smislu za nas znači svakodnevnu aktivnost, svakodnevni kontakt sa Allahom, našim stvoriteljem, opskrbiteljem, gospodarom, vladarem nebesa i zemlje. Namaz utiče na nas da budemo sretni, zadovoljni, stabilni, da sve nedaće, poteškoće, iskušenja kojima smo izloženi na dunjaluku, da ih možemo staviti u pravilan kontekst ili mjesto kojem odgovara, da shvatimo da kao vjernici bivamo izloženi različitim vrstama iskušenja, ali da je za nas važno da svakodnevnim kontaktom sa svojim stvoriteljem, sa gospodarom nebesa i zemlje, mi u stvari postižemo veliku nagradu tako što putem namaza izbjegavamo ono što ne valja, jer nas namaz od toga odvraća, a potiče nas i daje nam pozitivnu energiju u pozitivnom smjeru da činimo što više dobrih djela koja će nas učvrstiti i ustabiliti na pravom putu. Namaz je u konačnom i ta granica koja dijeli vjernike i nevjernike. El ahdu alladhi bejnena wa bejnehum as-salat, faman tarakaha faqad kafar. Ugovor koji između nas i njih, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, je namaz. I kaže, pa koga ostavi, ko ostavlja namaz, taj je nevjernik. Dakle, ko ostavi namaz sa čvrstim uvjerenjem da nije stroga dužnost i obaveza muslimanima i vjerujući u to da neće biti odgovoran zato što ostavlja svoje namaze, taj neudhu billah je zanijekao ono sa čime je došao i Kur'an i sunnet. Jer Allah dželle ša'nu sa početka druge kuranske sure kaže: Elif lam mim, zalikel kitabu la rajba fih, hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Elif lam mim, knjiga u koju nema nikakve sumnje, uputa je bogobojaznima. Onima koji vjeruju u skriveno, u nevidljivi svijet i koji namaz obavljaju i od onoga s čime ih opskrbljujemo udjeljuju. Dakle, iskreni vjernici, muttaqije, bogobojazni, su oni koji vjeruju u gajb i koji obavljaju namaz i koji zekat daju i koji post Ramazana poste i koji hadž obavljaju i koji dobročinstva čine i koji nastoje da svojim životom, svojim ponašanjem, svojim odnosom budu od koristi čovječanstvu. Jer upravo onaj koji klanja namaz, taj namaz ga treba spriječiti da iza toga ružno gleda, da ružno govori, da ružnu hranu ili ružna jela ili ružna pića u sebe unosi. I namaz je tako snažno i jako sredstvo koje u odgojnom smislu, naravno i uz post, i uz zekat, i uz hadž, tako izgrađuje jednu stabilnu, čvrstu i snažnu ličnost. Međutim, neko će postaviti pitanje nakon svega ovog rečenog, kako je moguće onda da ima onih koji klanjaju, ali
u svom govoru iznose laži, svojim ponašanjem su nedosljedni i nedolični, svojim životom govore ili pokazuju da nisu čvrsti niti stabilni. Takvi ljudi potvrđuju ono što nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da će čovjek imati od svog namaza onoliko koliko je u njemu prisutan. Ukoliko čovjek stane da klanja samo pro forme radi i ne razmišlja o svom odnosu prema Allahu i o namazu, nego više iz običaja ili zato što je političar pa treba da se pojavi u džamiji da bi ga vidjeli, ili zato što je na nekom položaju pa je potrebno da ga vide, takvi su stvari na namazu iz licemjernih pobuda. A za takve Allah dželle šanuhu kaže: وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالًا, a kada ustaju da namaz obave, ustaju lijeno. يُرَاءُونَ النَّاسِ, oni se samo pretvaraju pred ljudima, وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا, i Allaha malo spominju. Dakle, to su osobine licemjera, dvoličnjaka, koji u stvari se samo pojavno prikazuju ljudima u jednom svjetlu, a u biti su nešto sasvim drugo. Dakle, iskreni, pravi Allahovi vjernici su oni koji namaz svoj kako treba obavljaju, koji su u svom odnosu prema namazu vrlo odgovorni i ozbiljni, pa se lijepo abdeste, pripremaju za svoj namaz, nakon toga u njemu itekako unose sebe i svoju dušu i Allah dželle šanuhu za takav namaz ih nagrađuje oprostom od grijeha i inša Allahu ta'ala uspjehom koji je neizostavan za iskrene Allahove robove i na ovom i na budućem svijetu. Molim Allaha dželle šanuhu da nam u ovom mubarek mjesecu podari svoju milost, da namaze koje klanjamo ukabuli nam, da nam podari stabilnosti i ustrajnosti, da i nakon mubarek mjeseca Ramazana nastavimo sa klanjanjem namaza na vrijeme, jer je za svaki namaz inna salate kanat alel mu'minine kitaban mawquta, svaki namaz je propisan u tačno određenom vremenu i ne može se nadomjestiti u nekome drugome, jer Allah dželle šanuhu kaže u suri Ma'un: "Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun", teško onima koji namaz svoj kako treba ne izvršavaju, to jest koji ga odgađaju ili ne daj Bože izostavljaju. Dakle, ljepota naše vjere dini Islama jeste u svim propisima sa kojima je on došao i tek kada se upotpuni i u cijelosti prihvati i primjeni, on daje onda puninu svojih plodova koje mi kao vjernici i vjernice možemo osjetiti i dokučiti. Mubarek mjesec Ramazan je prelijepa prilika za preporod koji doživljavamo u svojim dušama, za promjene u pozitivnom, i ovo je prilika da se pokajemo ukoliko smo ostavljali ranije namaze i da shvatimo da je namaz u stvari za nas život i opstanak u islamu, jer je to stup vjere i da jedino putem namaza možemo biti iskreni Allahovi robovi na pravome putu. Molim Allaha uzvišenog da nas učvrsti na pravom putu, usmrti na njemu i proživi u skupini iskrenih Allahovi robova. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.